U Bihaću je održana javna tribina pod nazivom Uloga i značaj bošnjačkih vijeća u ostvarenju temeljnih identitetskih pitanja i statusa Bošnjaka u državama regiona. Tribina je organizovana u sali Muzeja Avnoja u Bihaću, a organizator tribine je bio Ured za koordinaciju bošnjačkih nacionalnih vijeća. Bošnjaci u Crnoj Gori su autohtoni i na svojim ognjištima jedan su od konstitutivnih naroda u Crnoj Gori. Prema rezultatima popisa ima nas onog ranijeg blizu 10%, a ovi rezultati još nisu objavljeni, a očekujemo da će taj broj biti veći. I naravno, Bošnjačko vijeće kao organizacija, krovna organizacija Ustavom i zakonom pozicionirana kao takva, je njegova uloga upravo u artikuliranju interesa bošnjačkog naroda, prije svega u zaštiti identiteta, to su ona temeljna pitanja kao što su pitanje jezika, kulture, tradicije i naravno politička i sva druga društvena pitanja. U Bosni i Hercegovini naravno znamo Bošnjaci su konstitutivni narod i participiraju u vlasti, imaju sve atribute koje proizilaze iz problema konstitutivnosti naroda, ali nažalost, i to na tome sada radimo jako puno, nemamo strategije razvoja identiteta Bošnjaka. Nekako smo zbog ustavne strukture rasuti po kantonima, po entitetima, a nažalost nemamo nijednu instituciju koja bi oformila strategiju razvoja Bošnjaka. Vijeće bošnjačkih intelektualaca, odnosno Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca, danas smo mi domaćini u Unsko-sanskom kantonu i vlada Unsko-sanskog kantona je večeras domaćin ovog jednog važnog događaja kada su pitanje Bošnjaci, s obzirom da smo mi kanton gdje imamo 90% Bošnjaka, dakle vlada Unsko-sanskog kantona, resorno ministarstvo uvijek podržava i Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca. I danas smo na vladi donijeli odluku da pomognemo rad bošnjačkih vijeća, tako da ćemo i u narednom periodu to svakako podržavati. Uvodničari na javnoj tribini su bili Suljo Mustafić, dr. Kasim Trnka, doktorica Misala Pramenković, Dževad Hot, Edin Safić, Fahir Gutić i Dževahira Kuljenović.